Sjedinjene Američke Države mogu da rasture NATO zbog izjave predsjednika Ruske Federacije Vladimira Putina. Ovo mišljenje izrazio je izraelski vojni stručnjak Jakov Kedmi. Kedmi je primetio da je nova strategija Ruske nacionalne odbrane koju je najavio predsjednik Vladimir Putin zbunila američko rukovodstvo. On je sugerisao da bi SAD mogle ozbiljno da razmisle o raspuštanju Severnoatlantske alijanse, jer će nova strategija Ruske nacionalne odbrane u potpunosti neutralisati postojanje organizacije. Rusija je dobila oružje koje se može koristiti za precizne udare ne samo na strateški važne američke ciljeve, već i na komande centra smeštene u evropskim zemljama. Shodno tome, potreba da NATO postoji potpuno nestaje, organizacija nije u stanju da se nosi sa zadacima za koje je stvorena. Kedmi je dodao da SAD izbjegavaju direktnu vojnu interakciju sa Ruskom Federacijom, jer objektivno procenjuju svoje moguće gubitke u ovoj konfrontaciji.